Visoka sandžačka delegacija završila je zvaničnu posjetu Turskoj, gdje su u Istanbulu, a na poziv predsjednika Republike Turske Redžepa Tajpa Erdoana, prisustvovali svečanosti otvaranja aerodroma kao i brojnim manifestacijama koje su organizovane povodom 29. oktobra, Dana Republike. Za čelnike sandžačkih opština i Bošnjačkog nacionalnog vijeća u predsjedničkoj rezidenciji upriličen je i sastanak na kojem je bilo riječi o realizaciji zajedničkih projekata te budućoj saradnji. Predsjednik Republike Turske Redžep Tajip Erdoan organizovao je prijem za delegaciju iz Sandžaka, koju su činili gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin, te predsjednici opština Sjenica i Tutin, Hazbo Mujević i Kenan Hot. Na sastanku koji je organizovan sinoć u predsjedničkoj rezidenciji razgovaralo se o realizaciji dogovorenih projekata, ali i o novim projektima. Predsjednik Turske zanimao se i za trenutnu situaciju u Sandžaku i zemlji, a posebno za atmosferu pred dolazeće izbore za Bošnjački nacionalni savjet. Ovom sastanku prethodila je svečanost obilježavanja Dana Turske i otvaranje najvećeg aerodroma u svijetu. Ceremoniji su na poziv predsjednika Erdoana među više od 50 zvaničnika iz najmanje 18 zemalja prisustvovali i predstavnici sandžačkih gradova i opština, te Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Ovo je velika čast da prisustvujemo danas svečanom otvaranju najvećeg aerodroma na svijetu. Upravo veliko priznanje, ja kažem, za grad Novi Pazar, za Sandžak i za Srbiju, da jedni od znamo da je ovdje su prisutne svjetske delegacije i da smo mi ovdje uvaženi i prisustvujemo ovom istorijskom otvaranju najvećeg aerodroma na svijetu. Ovo je važno za čitav svijet, a posebno za nas, Bošnjake, kao turske rođake, da imamo ovakav jedan najviši aerodrom u svijetu. Prema tome, ovaj ekonomski razvoj, mi smo došli da ovdje naučimo nešto. Kako da mi razvijemo svoj grad. I ja, i gradonačelnik Pazara, i predsjednici opština Sjenica, Hazbo Mujević, i Kenan Hot, predsjednik Tutina. Svi smo došli ovdje na poziv predsjednika Erdoana, našeg zajedničkog prijatelja. Taj susret je za nas normalna stvar. Tražili smo susret, dobili smo i pored susreta pozvali smo da budemo na otvaranju. Svakako ćemo se susretiti. U svemu ovom, osim otvaranja aerodroma, je apsolutna puna podrška turske vlade, gospodina Tajipa Erdoana, lokalnim samoupravama i Bošnjačkom nacionalnom vijeću, samim pozivom i ovakvom velikim uvažavanjem da smo u prvom redu i sastanku posle ovog ceremonijalnog otvaranja je puna podrška za sve ono što radimo u Sandžaku i za naš narod. Velika je stvar da se zahvalimo gospodinu Erdoganu za sve infrastrukturne projekte u Sandžaku. Kao što znate, jutros je potpisan taj ugovor o rekonstrukciji puta Novi Pazar-Tutin. Turska će finansirati u Tutinu i rečna korita. Obraćam se svim prijateljima u regiji i svijetu. Dođite da zajedno gradimo mirnu, sigurnu i prosperitetnu budućnost. Novi aerodrom je blistavo lice naše zemlje i primjer u cijelom svijetu, rekao je predsjednik Republike Turske Redžep Tajip Erdoan. Podsjećamo, naša medijska kuća Radio Televizija Novi Pazar prisustvovala je otvaranju novog istanbulskog aerodroma, odakle smo u više navrata uživo izvještavali. Kompletna emisija na našem programu je sutra u 21:30.